ispisivanje kuranskih ajeta po zidovima. Ispisivanje kuranskih ajeta po zidovima. Ispisivanje kuranskih ajeta po zidovima i vješanje različitih leuhi s kuranskim ajetima i surama nije pohvalan postupak. Ovaj postupak nije naišao na posebna odobravanja kod islamskih učenjaka. I to kod islamskih učenjaka iz 4 pravne škole. Spomenut ćemo sada ukratko po par izjava samo iz svake pravne škole šta su govorili u vezi s vješanjem mushafa ili ispisivanjem mushafa po zidovima. Što se tiče hanefijske pravne škole, kaže veliki hanefijski učenjak, imam Ibn Humam, kaže pogrdno je ispisivanje Kur'ana i Allahovih imena na dirhemima, mihrabima, zidovima i prostirci. Pogrdno je ispisivanje. A imam Ibn Nuđejm kaže da se navodi u nekim hanefijskim dijelima, kaže nije lijepo ispisivati Kur'an po mihrabu i zidovima. Može desiti da to padne na zemlju, da bude skrnavljeno i tako dalje, da bude gaženo nogama i slično tome. A imam Ibn Abidin kaže da u nekim hanefijskim dijelima stoji pokuđeno je ispisivanje kuranskih ajeta i Allahovih imena na dirhemima, mihrabima, zidovima, prostirci i tako dalje. Znači vidimo da su hanefijski učenjaci to smatrali pokuđenim, da to nisu to smatrali lijepim postupkom. Što se tiče malikijske pravne škole, imam Kurtubi kaže od svetosti Kur'ana jeste da ne bude ispisivan po zemlji ili po zidovima. Naravno, po zemlji je još pogrdnije kud se prolazi i tako dalje, to je jasno. A i zidovima, kaže, kao što se čini, kaže, u današnjim džamijama. Znači, u vrijeme imama Kurtubija, on je umro 671. hidžrske godine, znači, ljudi su ispisivali, jel tako, ajete po džamijama i to je ostao, jel tako, adet do dana današnjih. Međutim, vidimo da islamski učenjaci to nisu smatrali posebno pohvalnim postupkom. Dok imam Muhammed el-Magribi, el-Maliki, malikijski učenjak, kaže, treba zabraniti uklesavanje kuranskih ajeta i Allahovih lijepih imena, jer taj postupak, kaže, može rezultirati skrnavljenjem Kur'ana. Kao što, kaže, treba zabraniti njihovo uklesavanje u zid. Isto je tako rekao Ed-Derdir, kaže, uklesavanje kuranskih ajeta je pokuđeno i ovaj postupak, kaže, rezultira skrnavljenjem Kur'ana. Kaže, naročito uklesavanjem kuranskih ajeta i Allahovih imena u zidove. Što se tiče šafijske pravne škole, Imam Neovi kaže, prema mišljenju učenjaka našeg mezheba, pokuđeno je uklesavanje kuranskih ajeta i Allahovih imena na zidove i njihovo ispisivanje po odjeći. A u drugom svom dijelu Imam Neovi kaže, pokuđeno je, kaže, ispisivanje Kur'ana po odjeći i zidovima, bez obzira na to da li se radilo o džamiji ili o drugim objektima. Znači u džamijama, u kućama, gdje god da se ispisuje, nisu to smatrali su to pokuđenim, jeli, islamski učenjaci. Isto tako kaže Imam Šerbini i drugi učenjaci šafijski, Šarvani i drugi koji kažu pokuđeno ispitivanje Kur'ana, kuranskih ajeta po zidovima i plafonima i tako dalje. I oni jasno spominju šafije. Bilo se radi o džamiji, drugi možda će kazati u redu, u kući da, ali u kući nećemo ispisati. Ali u džamijama mora biti nešto ispisano. Ne, oni spomenuli da to nije lijepo ni u džamijama ispisivati. Naročito ako je ispred, jel tako, klanjača, to odvraća pažnju, može neko dići glavu, početi čitati, gledati u lijepu kaligrafiju i tako dalje, pa mu to može odvratiti njegovu pažnju i pozornost od namaza. Pa su tako, znači, imam isto to Sujuti spominje od šafijskih učenjaka, kaže da su smatrali pokuđenim pisanje ajeta po zidovima i njihovo ispisivanje po plafonu je, kažu, još pogrdnije. Što se tiče hambelijske pravne škole, Imam Ahmed je upitan u vezi sa zavjesom na kojoj su ispisani ajeti. Pa je rekao, ne treba vješati nešto na čemu je ispisan Kur'an.
Ne treba vješati nešto na čemu je ispisan Kur'an. To nije za vješanje. A Imam el-Buhuti kaže, pogrdno je ispisivanje Kur'ana po zavjesama i paravanima i po svemu gdje bi Kur'an mogao biti skrnavljen. Pa su tako, znači, spominjali, i to spominje isto šejh Al-Fauzan, kaže što se tiče vješanja kuranskih ajeta, po zidovima to ne treba činiti. Jer kaže, nije isključeno da to bude i zabranjeno. Nije isključeno da se to i zabrani. Pa je šejh Al-Fauzan ovdje otišao čak jedan stepen dalje da to može biti i zabranjeno. Jer kaže, to nije bila praksa prvih generacija da ispisuju ajete po leuhama i potom to vješaju po zidovima. Tako da je to preče ne činiti. Kažem opet, teško bi bilo kazati da je haram. Teško bi bilo kazati da je haram. Ali vidimo da su učenjaci 4 pravne škole otprilike jedinstveni ili imaju približno ista mišljenja u vezi s propisom, jel tako, vješanja leuhi na kojima su ispisani, jel tako, ajeti ili ispisivanja ajeta po zidovima i slično tome, da to ne treba činiti. Da je preče da se to ne čini i da je preče, znači, ostaviti taj postupak, tim prije što to nije bila praksa, jel tako, najboljih muslimana kroz generacije islama.